Poštovani profesori, poštovani gosti i poštovani predstavnici medija. Da se predstavim, ja sam Gordana Kangrav Mikulić, profesor i magistar hidrotehnike. Inicijator sam i organizator Sabora univerzitetskih profesora u okviru kojeg ste svedoci mnogih izlaganja naših cenjenih profesora i doktora nauka petkom u prostorijama ćirilice. Danas imamo izuzetnu čast da je sa nama profesor dr. Dragan Škobar. Profesor dr. Dragan Škobar je rođen u Sarajevu sa odličnim uspehom završen osnovnom i srednjom školom, nastavio je studije na Mašinskom fakultetu gde je stekao srebrnu značku univerziteta Hasan Brkić sa prosečnom ocenom od 9,5. U toku studija studirao je na Mašinijadi u Sloveniji gde je zauzeo treće mesto. Posle završenog studija radio je Energoinestu, Institutu za termotehniku i nuklearnu tehniku u periodu od 1977. do 1992. godine, a od 1982. godine radio je kao asistent na Mašinskom fakultetu u Sarajevu na predmetima Matematika 1, Kinematika i Dinamika sa oscilacijama. Diplomski rad je bio na temu propagacija talasa pritiska gasa na cijevnim kolektorima. Magistarski rad je na temu simulacija simulantnog prenosa toplote i mase vazdušno-parne mešavine na mlazu vodenih kapljica. Doktorat je obranio 1998. godine na Tehnološkom fakultetu Univerziteta u Novom Sadu na temu proučavanje mehanizama prenosa toplote u dofaznom toku vodenih kapi u vlažnom vazduhu kod mentora profesor doktora Zoltana Zavaga. Profesor doktor Škobar je imao zapažene rezultate u razvoju i projektovanju rasadnih kula tehnološke vode, radi u preduzeću Vujić Valjevo na mestu rukovodioca projektovanja, istraživanja i razvoja. Na mesto docenta izabran 2000. godine na Tehničkom fakultetu Mihajlo Pupin u Zrenjaninu za predmete termotehnika sa energetikom i termoenergetski sistemi. Za vanrednog profesora izabran je na Internacionalnom univerzitetu u Novom Pazaru 2009. godine, a za redovnog profesora na Internacionalnom univerzitetu Distrikt Brčko 2017. godine oblast životna sredina. Profesor dr. Škobar je objavio niz članaka i udžbenika, bio je rukovodilac niza razvojnih domaćih i međunarodnih projekata, mentor za izradu magistarskih i doktorskih radova. Profesor Škobar je dobitnik nagrade Stojan Novaković i nagrade Instituta za standardizaciju, član je uredništva u više časopisa, član je Srpske akademije inovacionih nauka, član je odbora za građevinarstvo Privredne komore Srbije, poseduje licencu Inženjerske komore Srbije. Tema današnjih izlaganja je tendencije razvoja energetike u Srbiji. Komentari nas gube svaku trku sa događajima, dešavanjima, ovo je vreme koje vrti svakog čoveka oko sebe, jer teško je razumeti sve okolnosti sumanutog stanja u kojem se svet nalazi. A treći svetski rat još nije ni počeo. No pođimo redom, u toku ove godine se od sindroma iznenadne smrti pod nazivom SARS umrli milioni građana sveta i taj novi sindrom postaje sve ozbiljniji i dramatičniji, pa se tako na utakmicama događa da ima nekoliko intervencija, hiljade sportista stradaju i iako se skriva taj broj zbog nove planirane igre za koje je već spremljen novi koktel eksperimentalnog tretmana sa novim imenom, dramatičnost samo ovog elementa stradanja najvjerojatnije se kreće oko 50 miliona mrtvih. I pored ovih činjenica, surovo se progoni stanovništvo Kine na svakodnevno testiranje, pa se u milionskim gradama čeka po cele noći u redovima kojima se ostaje u uslovima najžešćih oluja. U međuvremenu su sagrađeni ogromni kompleksi logorskog tipa za bolesne i neposlušne i u Kini i širom sveta. A istovremeno u Kini deca u školama bivaju praćena tehnologijom prepoznavanja osjećanja koja sada preko svojih kompjutera prate nastavnicu. Dakle, kakav progon danas trpe najmlađe generacije, teško je izraziti pravom reči. Totalitarni sistemi, kao osnovni liberalni sistemi sa proteranim progopoznanjem, spremni su na svaku anormalnost i abnormalnost. I pitanje je, da li nam ovo izgleda kao antiglobalizam? Nadalje, zamislite, u Kubi se glasalo na referendumu za istopolne brakove i ta procedura je odobrila ovu skaradnost, i to u komunističko-katoličkoj državi. No ima i druga vest koja najavljuje pravu duhovnu otpadinu. Dakle, na sedmom svetskom kongresu religija u Kazahstanu, toku septembra 2022. godine, formirana je nova svetska religija pod nazivom Krislam, koju su formirali predstavnici 108 verskih i svetskih lidera. I dakle, slagalica, jedna svetska država, jedna svetska vlada, jedna svetska religija se sastavlja i ponovo pitanje,
Da li i ovaj proces izgleda kao antiglobalistički? Globalizam uopšte ne umire, naprotiv, razgoropađuje se i planira nove globalne krize. Da je to tako, pogledajmo energetsku krizu koja je doživjela istorijski moment da je međunarodnu saradnju energetici neko razneo sa, kažu, 100 kg TNT-a i to sva tri pravca Severnog toka 1 i 2 uz seizmološku aktivnost izmerenu u Švedskoj po 2,3 Richtera. Pa je tako u NATO vodama Švedske i Danske dato upozorenje brodovima da u tom području ne plove zbog potencijalne opasnosti od novih eksplozija izazvanih isticanjem gasa. I eto, deluje da je i Nemačka i cela Evropa veća kolonija od Balkana, a i Nemci bi se mogli nazvati, pod navodnicima, zapadnim Rusima po razmeru napada na nemačku ekonomiju od globalističkih elita koja je ključna ekonomija Evrope, ali posredno i stabilnosti u svijetu. Razmjerne posljedice ove savezničke akcije su ogromne. Nikada u istoriji, u mirnodopsko vreme, nije poduzeta ovakva destrukcija energetskih međunarodnih odnosa i sada se otvara široko polje ovakvih akcija na drugim energetskim linijama. Naravno, teško da je to uradila Ruska Federacija kad ima i ventile, a i ogromnu zaradu na cenama energenata koje sada usput dostižu istorijski nivo. Tako je prostor za diplomatiju sužen i prosto zajednički poslovni interesi Ruske Federacije i Evrope su skraćeni kao razlomak. A kako će ove akcije uticati na odnose u NATO, tek će se videti. Međutim, crvena zona pada akcije u kojoj su mnoge kompanije u Nemačkoj ušle tok ove sedmice govore o dramatičnosti efekata postupka jednog saveznika koji je više meseci nagoveštavao rečima predsjednika Sjedinjenih Američkih Država da će problem sa Severnim tokom 2 jednostavno biti rešen. Doduše, i taj predsjednik nekad izgleda mnogo mlađe, a nekad baš dementno. Prosto, kad su talasi protesta sa milionskim učesnicima i u Nemačkoj i celoj Evropi zahtevali skidanje sankcija Ruskoj Federaciji, to se prosto rešilo uklanjanjem teme iz potencijalnih razgovora sa Ruskom Federacijom. U međuvremenu se odvija referendum i već se sproveo u četiri oblasti Ukrajine sa prisjedinjenje Ruskoj Federaciji sa izraženom 90% voljom građana tih regiona za jedinjenje sa Ruskom Federacijom. O toj temi se začudio i generalni sekretar Ujedinjenih nacija, kad su ga podsjetili na deo povelje Ujedinjenih nacija, gde je navedeno da Sovjetski savez, a sada pravni naslednik Ruska Federacija, može da uđe u sukob sa zemljama gubitnicima Drugog svjetskog rata ako te države propagiraju nacizam. I naravno, u tom smislu Ruska Federacija može potpuno legitimno provoditi i ovu vrstu referendumskog izjašnjavanja. Ako nas temperatura raste, a ima i raznih protesta, cene skaču, a izgleda je mogućnost da se i ostali glavni tokovi energenata mogu preko noći promeniti. Tako bi mantra vlasti o zlatnom dobu mogla da završi na razjašnjenjima na ulici. Zaista će se vidjeti koliko će mudrost i snage ostati narodu koji sve izvesnije ima sve teži i sveukupan ekonomski i politički položaj. Možda bi arogancija u sprovođenju najavljenog neustavnog popisa mogla da dospe potrebnu kap u prelivenu čašu besa koji su sve vidljivi. Zato moramo biti spremni da u ovo teško vreme ipak se okupljamo. Iako taj proces često bude zloupotrebljen od vlasti i od državnih službi, ipak okupljanje daje neke rezultate. Okupljanje u narodu i ovim uslovima je svakako mukotrpno, jer duge su decenije destrukcije narodnih napora za nacionalnom državom po meni srpskog istorijskog naroda. Ali nezaobilazno treba imati u vidu i ovo predratno stanje velikog rata 21. veka i kompleksnost napada nosilaca agende u raznim oblicima. Te je tako opet i opet presudan naš postojan otpor najrazličitijih neprijatelja, jer samo se tako može koračati kroz bezumništvo ovog antiistorijskog doba budućih katastrofa. Spomenimo dakle i grupu građana koje u svemu ovom svedoče u više od 820 dana opstojanja pred Skupštinom. U tom smislu hvala svima profesorima, gostima, medijima, YouTube kanalu Danga Ifo i dr. Nenadu Čkonjeviću, kanalu Kolibri Kalimero i Đorđe Kantaru, kanalu TV GEP i Božedar Šljegović. Izražavam zahvalnosti Predragu Vučiniću, portalu INAT online na podršci. Hvala Srpskom kulturnom centru Ćirilica Beograd i Bratskom udruženju Srpska solidarnost i posebno pukovniku Miloru Bezjošiću sa porukom. I mnogo veće države mobilišu snage, a u Srba je mobilizacija počela još pre 30 godina.
Profesor, izvolite. Ja koristim priliku da pozdravim napore kolegice Gordane na ovom iscrpnom uvodnom izlaganju. Ja ću se dosta zadržati na problemima energetike Srbije, pa ćemo dohvatiti probleme energetike Evrope i svijeta itd. Da bismo to mogli da razjasnimo, moramo prvo krenuti od definicije održivog razvoja. Ja to samo govorim. A princip održivog razvoja podrazumije održivi razvoj ekonomije, održivi razvoj društva i održivi razvoj životne sredine. Najčešće to parcijalno razmatramo. Parcijalno razmatramo da nema nikakvog rješenja. Društvo je veoma složen mehanizam. Koji je mehanizam složeniji od društva? Složeniji je ljudski organizam i priroda. U okviru održivog razvoja ekonomije moramo vidjeti kako učešće energije. A da bismo to uradili, moramo da vidimo kakav nam je razvoj industrije, kakav nam je razvoj poljoprivrede, kakav nam je razvoj komunalija, i na osnovu toga vidimo kolike su nam potrebe za energiju. Mi ne znamo ni koliko nam treba energije. Zašto? Jer ne znamo kako će nam izgledati industrija. To što su oni napravili strateški plan razvoja industrije, to po mene vrijede dvije ciganske partije. Što se tiče razvoja poljoprivrede, 2014. godine je formiran tim od 200 univerzitetskih profesora koji su trebali to da definišu i rekli su da će svake godine biti povećan obim proizvodnje 9,1%, a najmanje 6,1%, u ovom periodu je bio porast 0,45%. Pa gospodina meritokratija je za taj posao uzela 8.200.000 eur. I umjesto da proizvodimo duplo više u periodu za 10 godina, mi imamo proizvodnju u poljoprivredi 4,8 milijardi eura, dolara, sad je to isto, očekivamo 9,6 milijuna. Šta to za nas znači? Za nas to ne znači ništa. Jednostavno, mi vodimo jednu politiku koja nema veze sa životom. To je taj takozvani neoliberalni koncept ekonomije koji počiva na tri stuba. Stabilizacija, liberalizacija i privatizacija, izvrši privatizaciju pro svaku cijelu. Nama treba model kapitalističke proizvodnje i socijalne raspodjele. Jer to vode u svoju krajnost, ovi milijarderi popiše sve, ogroman broj sirotinje, mali broj bogati i to je socijalna bomba, jer ogromni napon razlike između. Idemo sve više i više, ali sredstva informisanja se u tom smislu odigra ulogu da nam pokažu da je crne krave crno mliko i da mi to treba da pokažu. Praktično, mi nemamo ni pozicije, a nemamo ni opozicije, to je sve vještački stvoreno, ima gazdu koji daje direktive, samo glasanje je izgubilo svaki smisao, jer je to takozvani politički inženjering, koliko treba, nama ćemo, možda to 60, 70, 50 i tako dalje, imamo sredstva informisanja, izađemo pred narod i pričamo kako je dobro, kako ovo, kako ono, međutim, događaje idu sasvim suprotnim tokovima. Kao rezultat ovog 20-godišnjeg rada, a ja kažem da je 5. oktober 2000. godine bila narandžasta, obojena kontrarevolucija, bez obzira na taj bivši sistem koji je bio loš, ovo je 100 puta gore i mi polako, ali sigurno, predajemo suverenitet i integritet Srbije u tuđe ruke. Mantra da Evropska unija nema alternativu je izgubila svaki smisao. Zašto? Pa i svaki normalan čovjek vidi da je Evropska unija propala gore. To je Titanik koji tome, ali kažemo, vidimo promjenu. Znači, očito da je neko nekom nešto obećao, da mora to da radi, a da zato upotrebi 6, 7, ne znam koliko nas ima. Sve što se prikazuje mora se staviti pod lupu. I sada neko je odlučio da devastira energetiku Srbije ili elektroprivredu Srbije. Ti procesi intenzivno traju u zadnjih 6-7 godina. Evo kako. Prvo su počeli da traže ugalj tamo gdje ga nema. I naš su ugalj koji ima malu toplotnu moć, ugalj koji je praktično zemlja, pa su taj ugalj poljevali mazutom, u decembru mjesecu prošle godine su potrošili 1500 tona mazuta, nije dalo nikakav. Polje koje je moglo da da rezultat, to je polje E, koje ima ugalj, iako je ovo lignit, koje ima toplotnu moć 9200 kg/kg i koje ima za 30% veće nego što je bio standardni ugalj. Mi smo počeli da kopamo sa 3,5 ili sa 4 ili da se lažimo na ogromna količina uglja, ogromna šljake, pepela, zagađenje životne sredine, laži, maži, osumporavanje, ove one, a
došlo, uglja nema. Odjednom, nedostatak uglja na termoelektrani Kolubara 50.000 tona dnevno u sezoni grijanja. Sad nam, ne znam koliko nam, fali 40.000 tona. E pa 50.000 tona dnevno vi podijelite sa kamionom 25 tona, treba vam 2.000 kamiona dnevno. Mi smo sad napravili neke dogovore, ti su dogovore sa pljevljima koji će nam dnevno isporučivati 500 tona, treba prebaciti 20 kamiona, pa smo nešto uradili sa Banovićima, pa sa nekim ugljom iz Bugarske, ali velika je cifra koju smo naručili iz Indonezije, odnosno iz Kine, Indonezija, Kina. Šta je tu problem? Veoma visoka cijena i opet nema uglja u dovoljnoj količini. Kada smo kopali na Kolubari, onda je cijena uglja bila 11 eura po toni. Sada nas ta tona košta blizu 80 eura po toni. Manje je ni više, ili 7-8 puta skupno. Kada je bila proizvodnja u Kolubari, onda je cijena na pragu Kolubare bila 50 eura po megavat satu, a sad je na tržištu Evropske unije dostiže 600 eura po megavat satu. 12 puta više, mi takvu struju kupimo. Mi smo u četvrtak, petak, subotu i nedelju, prošle nedelje, kupili struje za 10 miliona eura. Jedan dan smo ono prethodno, kad je bilo zahlađenje, kupili struje za 6 miliona eura. Nema veze uglja, nema kuć prebastavljaki uglja. E sada, šta možemo očekivati kada bude hladnije vrijeme? Možemo očekivati da ta potrošnja bude 8-9 miliona eura po danu, pa pomnožite se do 90 dana, to je blizu milijarde dolara, eura, nije sada ni važno, jer to je sad izjednačeno, sad je dolar jači od eura, tako to sve stoži. Zašto? Zato što je neko planski radio da devastira elektroprivredu Srbije kao kičmu razvoju. Sada da vidimo kako nam je stanje veliko prirodi sa kajnim resursima raspolažemo. Mi raspolažemo sa ukupnim elektroenergetskim sistemom 7400 do 7500 MW, pri čemu je termoelektranama oko 4400-4500, hidroelektranama 2900-3000, a termoelektrana je hidroelektrana funkcija božjeg davanja. Ima vode, nema vode, kad nema vode u akumulaciji, onda je mala i proizvodnja. Inače, 2020. godine je potrošnja u termoelektranama bila 72%, u hidroelektranama 28%. Samo da kažem. Što se tiče ostalih obnovljivih izvora energije, to je bilo simbolično i permanentno nas sa tim zamajavaju. Sad imamo hroničan problem nedostatka 1000-1200 MW. Nemamo uglja. Šta je još jedan kardinalan potez? Ove vlade, gubitačan potez, predaja elektroenergetskog sistema Srbije na Kosovo. Zalihe uglja u Srbiji su 2,6 milijardi tona, a na Kosovu negdje oko 16 milijardi tona, 17 milijardi tona. Što je još najveća pruga, mi smo dali jezero Gazivoda, jer nijedna termoelektrana ne može da radi bez vode. Primer radi, ja sam radio na projektovanju termoelektrane Ugljevik, tamo ima 300 MW, treba 36.000 metara kubni na sat, to je kapacitet Beogradskog vodovoda, 10 metara kubni na sat. Nema vode, nema rada. Mislim da vodimo takvu jednu politiku, ako je tako, ja tebi vodu, a ti meni ugalj ili struju, ali oni očito ne znaju ni onda rade, jer Kosovo A i Kosovo B, u meni stavu sam u snagu, bilo 300 MW, trenutno rade sa 750 MW. To je banda koja se bavi samo sobom i taj narod isto tako proživljava gorke trenutce. Šta je za nas sreće u nesreći? Da je taj broj Albanaca, Šiptara sve manji i manji, procenjuje se da nema njih više od 700.000. Nema ni u Albaniji. Albanija je prije 10 godina imala 3.010.000 stanovnika i prema Eurostaru ima sada negdje oko 2.400.000. Bježe i glavom bez obzira, nema tu ovaj život. Tako i ovaj projekat Otvoreni Balkan, on vrijedi dvije ciganske pare. Ja ne znam koji to osnov, šta je, kako je. Da ovo malo resursa iz Srbije se povuče, da li kako što održaju Sjeverna Makedonija, kako je to. I sad, pazite vi, mi pravimo saradnju sa Albanijom, Albanija kaže da je Kosovo država. A ako mi se država, onda će sa Albanije i Kosovo ujediniti, pa s kim i onda mi to sarađujemo, što to znači Kosovo. Znači, već je napravljen projekat formiranja Velike Albanije,
koji mi zdušno podržavamo od Briselskog do Vašingtonskog sporazuma. Dobro, već je administrativna granica sklonjena. Jeste, jeste, nego sada govorim šta su dalje ciljevi i sada je ovaj cilj kao neće vam dobiti priznanje Ujedinjenim nacijama, a ovo će biti država, kao što su bile dvije Njemačke, gdje se bio, nigdje, šta se radi, ništa, a se žestoko su se borio, a rezultata nema. To bi rekao Marko Đurić, 5-0 za nas, ono mi gubimo 5-0, e, to je tako. Sad nam odjednom nedostaje ogromna količina elektrana. Pa ćemo se vratiti na gas. Mi nismo potpisali dugoročni sporazum s Ruskom federacijom. Nama treba trenutno gas od 3,3 milijarde normalnih metara. Mi smo dobili po beneficiranim cijenama 2 milijarde. Te smo 2 milijarde dobili za 800 milijuna eura. Na smišljene tržište mi to plati 5 milijarde, to za nas ništa, niko ne spomne. To je raske 4,2 milijarde, a ova milijarda se kupuje na tržištu. Niko neće da kaže kolike su cijene. Pa kaže, obezbijedili smo gas u Mađarskoj, sa recimo koje cijene, u Banatskom dvoru, sa recimo koliko što plati. I zašto to nije dogovoreno kao dugoročni ugovor da bude po ovim cijenama? Zašto nije bila cijena 300? Zašto nije cijena kao Bjelorusija što plati? Po tom osnovu, mi smo mogli da ostvarimo 6 milijardi eura. Da vidimo ko kome donosi korist. Ajmo dalje. Po pitanju nafte, mi godišnje trošimo 4 miliona tona nafte. Od toga i sopstveni rezervi 800 hiljada tona i 3 miliona 10 hiljada uvozne nafte. Ali saradnici koji imaju dugoročne ugovore sa Ruskom federacijom plaćaju naftu 30% jeftinije. Sad znam se mi da mi ovo 3200 plaćamo po cijeni, ne 100 dolara, nego 70 dolara, to su ovo pare, nisam praćao, no sad da se ne otrećim kog. Saberete naftu, saberete ga, imamo idealno para na naš sobstveni razvoj, mi to nećemo. Nama je nemogućen razvoj, jer za Boga imamo dobre kredite u Europskoj. Samo da vam kažem, ja govorim šta se znam, šta se laže. Sada nam više ni Međunarodni monetarni fond ne daje kredite. Davalo se nam Ujedinjeni Arapski Emirati, milijardu eura, da bi mogli da vratimo kredit. Mi ne znamo kad nam pristižu rate kredita, kolike su, a u glavnici ne govori. Govori se o javnom dugu 58,3%, pa je smanjen na 53,3%, a naš javni dug je prešao 100%, ni manje, ni više nego 100%. Jer oni mnoge stvari nisu uračunali, pa onda kad ne uračunaš, onda je tako. Ti ljudi koji su nešto na tome, ne nešto, nego ozbiljnije na to radili, oni vide da to nema veze sa životom, a laž više puta ponovljena postaje istina. Znači, mi smo praktično bankrotirana država u kojoj se priča da dok postojimo, a to nema veze sa životom. Gdje smo mi pali, ne gdje smo pali, gdje su nas ne sumkali, sad ću vam reći koji je to ovaj model i kogod ortodoksno primjeni taj model, tome nema sreće. Od tog modela su pobjegli Mađari 2009. godine i njima kao položaj nimalo nije jednostavan. Zato što se nalaze u NATO paktu, zato što se nalaze u Evropskoj uniji i pokušavaju da se od toga otkače, od toga se nije lako otkače. Ali zaboravaju da su njima Rusi dali velike beneficije i oni troše negdje oko 10 do 12 milijardi normalnih metara kubnih gasa, oni bi sada zato morali da plati 24 milijarde, a oni će da plati 4 milijarde. Evo, dobri su 20 milijarde. Ko će ti dati 20 milijarde? Tu su dobri po osnovu nafte i gasa 50 milijardi eura. 50, verovalno je, sad ću vam izrečno. Sreća je. Pa smo insistirali na ovom turskom toku, kako i naši slijepci nisu smijeli da kažu da je turski nego balkanski tok, koji prolaze kroz Srbiju, on je kapaciteta 15,75 milijardi normalnih metara kubnih gasa. Od toga nama pripada 3,3, 3,5 milijardi, ali nismo i to jedva nasilo uzdupati. U bivšoj vlasti je bilo govora da se skladište gasa pravi tu, znam se. To ne bi ludak to radio, to kako to ima veze. Međutim, nekako je ovo prošlo, došlo do nas, i šta ćemo sad dalje? Sad se stavlja zahtjev da se uvedu sankcije Rusije. Neće Rusija osjeti to, samo ćemo mi stradati. A da vidimo, ajmo da budemo racionalni, šta ćemo mi do toga dobiti? Pojedinci koji su ucijenjeni, oni to moraju da urade. A mi kao narod i država imat ćemo velike gubitke.
Prato mi je, u svijetu se dešavaju procesi koji nisu zabilježeni zadnjih 300 godina. Lomi se jedan sistem, to je neoliberalni sistem kapitalizam, gdje je predvorni američka administracija pod utjecajem duboke države. Duboka država su bankari i upravljači, kako upravljaju preko FED-a, preko Međunarodnog monetarnog fonda, svjetske banke, svjetske trgovine i svjetske zdravstvene organizacije. Bilo je više pokušaja da se svijet dovede u nirvanu. Prvi pokušaj klimatske promjene. Zabora taj mali čovjek i uzročnik klimatskih promjena na zemljskoj kugli, ništa manje ni više nego ugljen dioksid. I sada, veliki broj istraživača i u nas i u Lomonosovu negira tu teoriju. Ali ko je u srednjem vijeku rekao da je zemlja okrugla, toga su nabijali na kolac. Zemlja je ploča. Jednostavno, to se kosi sa Newtonovim zakonom. Jer je molekularna masa ugljen dioksida 44, a vazduha 28, pa kako se ugljen dioksid može naći u gornjim slojima atmosfere? I izazvati efekat staklenika. Pazite, niko o tome ne priča. Pazite, profesore koji predaju zašto životne sredine. I ništa, to je mantra ušla. Bog ne postoji, nema drugi. E sad, glavni zagovornik je toga bio Alan Gore, koji je trebao da se predlagao da se napravi 10.000 takvih postrojenja za skladištenje ugljen dioksida. Zato bi trebale ogromne količine vode, zemaljska kugla ima hroničan nedostatak vode kao voda za piće. Tako se i mi hvalimo kako imamo dosta vode, mi nemamo, jer ove sve rijeke su tranzitne, i Dunav, i Sava, i Tisa, i mi vidimo u ljetnom periodu kakve imamo ozbiljne probleme sa snabdjevanjem vode. Mi nismo u stanju da riješimo problem snabdjevanja vode građana. Ja ću vam samo primjer Zrenjanina u kojem sam ja predavao i prije dvije godine kao bio ti učitelj u ovom projektu, ja kam ja ne pročitam. Gdje je puno baba, kilova su djeca, vi treći put pokušavate da riješite tu fabriku. Da ste vodu Zrine vodili, vi bi riješili. A okrug Zrenja ima 250.000 stanovnika. Ništa. Nije ni do dana današnjih riješio. 20 godina ljudi piju neku naftnu vodu, masnu vodu, gdje treba kupiti vaše vode. Nigdje skuplja nije flaširana voda kao u Srbiji, nigdje. Ja sam gledao u Grčkoj, ima mjesta gdje je duplo jeftinija nego voda. E sada, zašto je to tako? Zidamo cijenu, onda kaže kako je inflacija pod kontrolom. Pa pogledajte samo ono šta ste za 100 eura mogli da kupite prošle godine, a šta možete da kupite ove godine. Počete vidjeti da ove godine možete 60-70% manje kupiti, otiđite u mesnicu, otiđite u Maxi, Mini, kako se zove, kako pa što vi što možete. Ali, imate radio televiziju Srbije koje je najveće zlo. Mi znamo da je Pink, Happy, N1 i ovdje su već televizije. Ali narod ne zna da je radio televizija Srbije ništa manje zlo, samo kako je malo bolji paket. I uskoro će nas ubijeti da je crni kraj i crno mlijeko, mi im to treba da napišite. Ja sam sada rekao, a sad ću vam reći i koje postoje rješenje. Sad treba naći prvo urgentno rješenje ovog problema. Znači koju hirurgiju primijeniti da bismo imali dovoljnu količinu električne energije. Mi smo nakaradno radili 37% stanova u Beogradu se grije električna energija. Kaže, neću pustiti grijan, prvo to je pustiti, neću pustiti drugo, evo ti havarijski isključenje. To je sad postalo skupo, uviđao. Znači prvo pitanje koje treba postaviti vlade, zašto ste dogovorili tako malu količinu gasa? Druga stvar, zašto niste, imate li vi viziju, jer vlada vlada, po kojim principima vi upravljate ovom državom? Gdje su vam osnovni principi menadžmenta? Kako vam je predviđano? Neko mora, neka meritokratija. Šta radi Srpska akademija nauka i umjetnosti koja je zadužena za energetiku i za poljoprivredu? Ona piše, briše i uzdiše. Na kraju, kad sumiramo rezultate, gdje se bio nigdje, šta se radi, ništa, ali na televiziji sve mediju, vijenku, ajmo malo Zadru, ajmo malo Farmu, ajmo neke šuplje političke emisije, ajmo i ove mlade junoše da dovodimo, da nam objasni kako to fino, kako to... I o Boga mi ne znaju oni mnogi, ali kako ćeš ti njemu reći kad je on docent, kad je on varedni profesor, kad je on redovni profesor, kad je on akademik, a šta stoji za toga? Ništa, ništa, obrazovanje, bačeno pod tek. Tako je stanje na privatnim univerzitetima, ništa malo bolje na državnim univerzitetima, jednostavno bačeno. Bolonja je uradila svoje. Od malih džaka napravili smo velike zamorčiće, srednju školu, pretvorili malo veću školu, u kome čovjek ne treba ništa da razmišlja, nego da prihvata, aha, imao to na Google-u,
ajmo, čitanje, analiza, studiranje je posebna disciplina, što ti je studirao. Ja tvrdim da postoje dva vida obrazovanja. Jedno je obrazovanje kroz institucije sistema, a drugi vid je samoobrazovanje. Najjači vid je samoobrazovanje. I sad vi imate, čujete, divite se nekim ljudima, a on kad vidite priča, a što ovaj čovjek priča, je pao kruške, duda, odakle. I normalni ljudi koji razumiju stvar, koji su bili u životu, znači teorija bez prakse, kovodnica bez vode, nemaju priliku da kažu da imate veliki broj koji ne razumije ništa priča, onako, mlati. Ima jedan broj veliki, jer pazite, ova stranka ima 700.000 pripadnika. 700.000. Pa po raznoraznim osnovima radi. Ne radi ništa, radi, prima plat. Ko će to plati? Plaća kredit. E sad više nema ni kredita. Sad će doći do raslojavanja, a sad će oni da formiraju novu stranku. Ne bi izašle nove izbore, i ne bi bilo reći, ovo što su radi, ja sam reći, to ne valja ništa, a mi smo nova stranka, tu će se jedno jezgo formirati, kad se povezati. Ja, dogovorno je april u iduće godine. Ja, tad će se formirati neka nova stranka, ona će da plije po pre, oni bili sve tu. Znači ti, što kažu, neće moći, ove moći. Što se tiče je stanje u toplanama, instalisana snaga, ovo što je priključeno na centralno grijanje, 7000 MW toplo. Katastrofalno je stanje po pitanju izolovanja zgrada. Potrošnja energije za grejanje je 4 puta veća nego u Nemačkoj, prosječno govorim u Srbiji. Pa negdje 224 kWh po metru kvadratu godišnji, u Nemačkoj 50. I oni donose te programe sanacija zgrada, priča, izolacija ovoga, onoga, gore, dole, kad sabereš, mršava, koristi. Ja sam pravio jednu analizu, nego nema dovoljno snage, kao sam, zvore su i prošli, dajte ljudi moji, mante se toga. Ajde da vidimo kako da smanjimo tu potrošnju, a da ljudima ne ugrožimo zdravlje. Znači zdravlje, komfor, energetske. Došao sam do zaključka da bi se samo na ovim toplanama moglo uštediti 40%, minimum. 40% je 2800 do 3000 MW, a to odgovara 300 tona tečnog goriva na sat. Pa pomnožite, pa broj dana grejanja 180, pa puta godina, para, kosalate, pa što će to nama, nama je filozofija da potrošiš što više, ne bi neko uzeo proviziju, nubo znate, drži, prži, ovako, onako, tako da je. Ja vam sad govorim, bila je šansa, i sad postoji šansa da uvozimo ovu naftu 30% i 30%. Tu naftu dobila Kina, Indija, da smo mi strateški partner, mi bi dobili gaz od 300 eura, ne bi išli na spot na tržište, on će dostići 3 godine. To je napravila duboka država da bi povalila zapadne Evropa. Zapadna Evropa je zamrčena. Dovedene su takve vlasti koje moraju da slučaju duboku državu. Rekao sam, instrumenti duboke države su predsjednik Amerike, Fed, CIA, DEA, Pentagon i Međunarodni monetarni fond, Svjetska banka, Svjetska i Svjetska zdravstvena. Svjetska je privatna organizacija, jer Trump rekao neće da finansira svjetsku. Oni su htjeli da donesu odluku, ono što donese je Svjetska zdravstvena organizacija, to treba svi da poštuju na svijetu. I sad je došlo do pobuna na svijetu. Nosioci tih pobuna su glavni Ruska federacija, ne govorim ja ovo iz srca, gdje treba oduzeti sva ljudna bogatstva i energente. E sada, zapadna Evropa je značajno zavisna od ruskih energenata i od minerala i od ruda, uglja od masa. 54% uglja je vozila iz Ruske Federacije. A Evropska unija je vozila preko 40% gasa iz Ruske Federacije. Zašto? Zato što su presakla nalazišta u Norveškoj i u Holandiji. Tu je došlo do pada proizvodnje oko 80 milijardi normalne metara. Oni su procijenili i Šreder, i nakon toga je to podržala i Angela Merkel, da je gas jedno prirodno rešenje do iznalaženja nekog novog energenta, pa ćemo govoriti šta je očekujem, koji bi to novi energent mogao biti za 20 godina. Rekli su je gas. E sad da. Sjeverni tok 1 ima kapacitet 55 milijardi normalni metara kubnih gasa, a Sjeverni tok 2 55 milijardi, a Njemačka treba oko 90-95 milijardi, i Sjeverni tok bi obezbijedio razvoj Njemačke. Do 2012. godine je postojala intenzivna saradnja između Ruske Federacije i Nemačke,
gdje su Rusi imali razvijenu nauku, Nemci razvijenu tehnologiju, kad se to uvezalo, to bi bio ozbiljan takmić Sjedinjene Američke Države. Sjedinjene Američke Države, odnosno druga država, se svim silama trudila da to upoče. Da su Rusi vidjeli da od toga nema nikakve koristi, onda su okrenuli prema Kini i sad idu oprezno sa Kinom, jer Kina ima mogućnost tehnologija, iako oni imaju veoma razvijenu Rusiju, čuveni naučnicu, kompodašte polje, je sad tehnološki jedino u vojnoj industriji. I oni se za ovaj sukob spremaju 8-10 godina. Oni su bili spremni 2014. godine kad su bili sukobi u Donbasu. I su bili spremni 2015. godine kad je potpisan Minski sporazum. Su imali snag kao što sad imaju, ne bi rata ni bilo. Znate, to je ovaj. Tako, a niste imali atmosferu u društvu takvom, to što se kroz Rusku federaciju protežu tri brda. Jedno je jevrijsko brdo, ali sad ću reći Hazada, jedno je brdo Ruske federacije i treće je Bolševika. Sad to treba sve uvezati. Isto imala na početku reta određenih problema, izdaja i ovog jednoga, ali na kraju je konstatacija 120.000 km2 su oni zauzeli. Ova neka mala sada ostupanja, taktička, kako to izgleda, ne samo, isto imao dovoljno vojske. Ovaj došao da žrtvuje svoju vojsku, oni mobilizovali 758.000 i sad će i s ove druge strane biti mobilizovan veliki broj ljudi zbog bojazni da iz Baltičke zemalje, iz Poljske ne dođe da cilje za ovo Crno more, zauzeti Ukrajinu. Već ove glavne dijelove, vitalne dijelove Ukrajine, koja je žitnica i koja je energetski se zauzeti. Recimo, nuklearna elektrana Zaporožje ima instalisanu snagu, vjerovatno ne, 5700 megavata. Ima 6 reaktora po 950 MW, znači veći je broj nego naš termosektor u Srbiji. Mi imamo 4400, 4500, samo jedna elektrana ima 5700. Evropa prolazi jednu gorku sudbinu, to je samo pokazatelj šta vlast možda radi narodu. Trenutno istraživanje kaže da ovu vlast Njemačkoj ne podržava 47%. Ali rekla je ona, Merbok, što to mene kaže briga, ja ću da pomažem Ukrajini. To što je narodno podržava. Dok traje. Ja očekujem na februaru, u martu, da čak policija je pucala demonstrante u Njemačkoj, jer to se ne bira. Već su pucali demonstrante u Holandiji. Jer Holandiji, oni su odlučili da pobiju krave. Pa, jer je nekako dokazano da su krave glavni uzročnik proizvodnje povećanja temperature. To su monstrumi, jer treba sad vještačko meso, treba prirodno meso. E sada, Evropska unija, vjerovatno, će se teško uporaviti, bit će slijepo crijevo. Proces će se dešavati Euroazijskoj uniji, u Šangajskoj organizaciji za saradnju, u BRICS-u, ima i on svojih banaka i tako dalje. I Međunarodni monetarni fond polako će da tone iz prostog razloga, što ti ne možeš samo bazirati na financijskom kapitalu, ti moraš imati materijalna dobra. Sticajem okolnosti, rude i bogatstva energenti se nalaze u Aziji 70. Recimo, ako dođe, a dođe za oštravanja će doći, kako će raditi avionska industrija, recimo u Americi, koja je zavisna od titana koji se izvozi u Rusiji 40%. To je bolje. Airbus zavisi 60%. I raznoraznih municija, volframa, molibdena, ovoga. Tu se je Francuska počela da igra, pa je malo pokušala da reterira. Ima jedan problem, ona je nuklearno gorivo nabavljala iz Malija u Francusku, u Africi. Međutim, ali su sad zauzeli Kinezi i Rusi. Nema više isporuke nuklearnog goriva, a Francuska proizvodi električne struje iz toga 75-80%. Sad im postoji ozbiljni problemi sa radom tih nuklearnih elektrana, postoji curenje tih reaktora, o tome niko i ne priča. Mi se vratimo malo oko nuklearnih elektrana. Pa nam je ovaj, kako se zove, Čavabđija, uz pomoć Vučića objasnio da postoji modelarne nuklearne elektrane. Ja njega ne kritikujem zato što ne znam ništa. Neko njega tu postavi. Ako roditelj nisu, ako djeca nisu dobro, pogledajte prvo roditelj, onda djecu. Znači njega neko postavio i sad je on kao krije, trva se meni koji je to postavio. Da vidimo šta radi ministarstvo energetiku, šta radi predsjednik Republike. On se petlja u sve, sve zna od ginekologije do astrologije. Pa poslovan je stručnjak za par. E vidite sada, desila se Fukushima 2011. Ko o tome priča? Koje su posljedice te, pa kaže mi je to zbog akcidenta, nego zbog talasa, ne znam. Zbog zemljotresa, to mene briga zbog čega. Desilo se akcident. Šta se desilo sa Černobilom? Šta se desilo sa ostrovom 3 milje
Americi to je bilo 1979. pa 1986. Još ti sili aksidenata koji nigdje nisu verifikovani, kako to manifestuje na zdravlje. A nismo kako se Nagasaki i Hiroshima manifestuje. Ko tu me priča? Ako informacija nije saopštena preko BBC-a i CNN-a, to nije informacija. A ljudi trpe, ljudi umiru. Evo, bombardovanje u siromašenom uranu. O, i muslimani u Hadžićima su šestoko stradali, i Srbi koji su prešli u Bratunac, i oni su šestoko stradali, su bili od utjecajem ti, niko o tome ne priča. Evo, šta je sa nuklearnom elektranom Krško? Gdje ona skladišti nuklearno? Ima rješenje, ajmo mi da pravi nuklearnu elektranu. E čega? Gdje su pare? I koja je to brzina da bi se to napravilo? E, ajmo da se prislamimo na ovo Mađarsko, pa mi energetski biti za Arsena, to je glupost. Ako imaš energiju, ako imaš hranu, imaš vodu, on je samostalan. Ako nisi, međutim, to je kod nas sve normalno. E, sad sam rekao gdje smo pali. Na stranim bankama, na stranim direktnim investicijama i na stranim ordinarima. Kako ovo drže možemo sad ordinarati? 117,5, odeš, šta možeš da kupiš za euro, ne možeš da kupiš ništa, i ovdje su cijene, bez obzira koliko je cijene u Evropi, kudi kamo veće nego Njemačka. I ovdje kao što ja dobro stojim, nemam problem, milion penzionera prima penziju 30.000 dinara. 150.000 penzionera prima penziju manje 15.000. 150.000 penzionera ne prima nikakvu penziju. A 350.000 radnika prima zagarantovani lični dohodak od 300 eura manje 300 eura. Daj se vidi samo da ti 350.000 prima prima platu 800 eura. Koliki bi bili doprinosi? 66%, to je bilo 520, pa pomnožite te doprinose puta 350.000, pa puta 12 mjeseci, pa bi videli koliko je para u penzijskom i invalidskom osiguranju. Dobro je plata, da ikad, jer nećeš nikad. I stremimo ka, onda govorimo o nekom standardu koga nema. Govorimo o selu koga nema. Šta je to poljoprivreda? Poljoprivreda je kombinacija primarne proizvodnje, prerade hrane, prodaje i mehanizacije. Tu nemamo industriju motora i traktora, nemamo, znaju, imamo traktore koji su stari 35 godina, a automatski imamo i veliku potrošnju goriva. Mi smo uvezli stari kršina automobila koji troše 30% više goriva nego što je potrošnja dobro. Sad to neko mora da plati. Znači, ta naša je potrošnja minimum 30-35%, a da vidimo šta bi se desilo, ta 4 miliona, kad se štedi milion, pa koliko to košta. E, o tome niko ne vodi računa. Zašto? Jer ne postoji funkcija predviđanja. Ja govorim stručno. Na osnovu predviđanja, postoji onda i projektor. Šta se može desiti? Ako, recimo, Rusi uđu na ušće Dunava u Crno more, onda se nafta može transportovati bažama. Pošto smo mi relativno mali potrošači, što ne treba puno baži, preko naše prevodnice na Đedatu, može da prođe ova baža od 3000 tona, sad ne znam koliko, nema znači li još prošlo, moraš imati viziju, moraš staneš iza te vizije, da li će biti ili neće, ne, kad se nešto desi. Ja njima kažem, aha, kiša pada, jo, jeste dobro zaključili, onda, ali imate kiša brana, poksa ste. Znači, postoji vremenska prognoza ili vaša, ali imate organizovan, kako se organizovan, to partijski, ili partije ne vrede dvije ciganske pare, normalni ljudi tu ne radi. Pa onda imate upravljanje, pa imate kadrova. Nije čudo što vam je onaj pečenja ćevapa, direktor elektroprivrede Srbije. To je važno da se neko ne znam, da li su to... E, onda, ajmo kaže, 30% žena, treba biti mjero koji žena. E, ništa proti 70% da bude kod dana. A dođe oni neki nikaki. Rospija ovakvi, nakvi, bitangi, lopova, prevaranata i sad to upravlja država. Imam proti to. Onda i to malo, ajmo sad LGBT, šta to smeta? To ne smeta ništa, na kraju. E, sad je bio full obnovljivi izvor energije, renewable, kaže, energy source, to su silne pare potrošene, raznorazni seminari, kongres, od rezultata, ništa. Sad ću vam reći zašto ne imam. Pa zato što su potencijali za proizvodnju mali. Ti su potencijali 4,3 megatona ekvivalentne nafte, nama treba 17,4. E, možete iz biomase da proizvedete plafon 2,7 megatona i sunca 0,6, iz ostalih hidroelektrana 0,6, iz energije vjetra 0,2, iz geotermalna 0,2. Saberte to dođe 4. Onda nam je neko plasirao informaciju kako mi možemo iz vjetroelektrana da proizvedemo 6.000 megawata. Znate koliko je na kraju izašlo? 1.200 megawata. Ja sam jednom učestvovao, molim me nisu prirodne komore izbacili.
Ne, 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 oni da on kao, kako ću ti reći? Rekao drug, ti to da je tako, kako smiješ reći? 6000 megavata, došlo se do zaštite sa potencijalne vetra 1010. Ma jedan problem, kad vetra ne duva, šta ćemo onda? A druga stvar, o tome je treba, e, a to su beneficirane cijene, ko se uhvati od toga, ima cijenu duplo veću od ove, radio, ne radio, svirati radio, zato je bitno da se naduva što veća im sa osnovnom, da li ćemo raditi, neće raditi, kako će raditi, šta će raditi. Onda su bile mini hidroelektrane, to bi se dobio ništa, zagadi životnu sredinu, ništa ne. E, gdje su pali Amerikanci? Proizvodnje nafte iz ugljenih škriljaca. Uništili su životnu sredinu i podzemne vode i videli su to nije dobro. Iako su bili veliki proizvođači na 12 miliona barila dnevno, Rusi 10 miliona, ne znam, Saudijska Arabija 11. Međutim, oni su pljačkali Saudijsku Arabiju. Oni njoj nisu plaćali baril nafte više od 10 dolara. Jer čim daš dolar, to je gotovo, nema to nikakve koste. E sad su Kinezi fondu njima aranžman da ta nafta ide u juanima, u takozvanom petrojuanu. I oni plaćaju to. Ok, možete da kupi Saudijska Arabija. Zabira što je bila pod patronatom. Onda su oni napravili rat između Jemena i Saudijske Arabije. U taj se rat upetlo Iran. Iran je vodio pobjedu u tom ratu odnosno Saudijsku Arabiju, iako je Saudijska Arabija imala veliku količinu para. Morate znati da je na početku prošle godine cijena nafte bila nula. Nisi mogu gdje da skladištiš naftu, da bi sad došla preko 100 dolara po barelu. To njima ne odgovara. Inače, oni teksaški tamo odgovara cijena nafte 55 dolara. Evo, Rusima odgovara za budžet 40 dolara, a što je više, to je hvala Bogu bolje. I Saudijska Arabija može da ide sa 20 dolara po barelu, zato što po Šimi pliva nafta. E, sad se je napravio OPEC, plus, to je ušla Rusija, izdržala su taj pritisak, američki pritisak i došlo je dvije pristine cijene nafte. Prašti džabu. Rusi su bili spremni da se gas prodaje 500 do 600 dolara za 1000 normalnih metara kubnih. Sad je dostupno u cijenu 3. A sad nema problem, nema gasa. Rekao sam, 562 milijarde normalnih metara kubnih gasa troši Evropa.